Rusija je o svom trošku isporučila Belorusiji taktičke nuklearne rakete kompleksa Iskander. Ovo je predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio tokom posjete fabrici automobila u regionu Minska, prenijele su RIA Novosti. Moramo da se zahvalimo Rusima. Mnogo su nam pomogli prošle godine. Ovdje čak i ne govorim o nuklearnom oružju koje je svakog postavilo na svoje mesto. Mi od Rusa smo za njihov novac, iako plaćamo na druge račune, dobili takve komplekse kao što je Iskander, rekao je beloruski lider. Predsjednik Belorusije naglasio da upotreba ovakvih kompleksa i nuklearnih raketa zahtijevaju striktno poštovanje određenog protokola. Odobrenje nekoliko visokih zvaničnika također su potrebni da se ovo oružje stavi u delo. U martu 2023. godine Lukašenko je već nazvao svojim taktičke nuklearne rakete koje je Vladimir Putin planirao da rasporedi u Belorusiji. I ne treba da se govori, evo, samo će se čuvati, to nije naše oružje. Ovo je naše oružje koje će doprineti suverenitetu i nezavisnosti, rekao je Lukašenko i dodao je da je izdao naređenje da se obnove lokacije na kojima su se nalazile rakete sa nuklearnim bojevim glavama, a da bi Belorusija u slučaju potrebe nakon taktičkog nuklearnog oružja mogla da dobije i strateško. Mi se ni pred čim nećemo zaustaviti, braneći svoje zemlje, svoje narode, rekao je Lukašenko. Početkom 2023. godine predsjednik Putin je najavio izgradnju skladišta za skladištenje taktičkog nuklearnog oružja u Belorusiji, kao i konverziju beloruskog vazduhoplovstva za nošenje raketa Iskander.